Danas se radosno crkva tvoja poštuje življenje tvoje i prinosi ti veselo pojanje okupljajući duhovna tvoja čeda, radosne slavitelje tvoje, prepodobni anđelskog tvog života, darovane ti svetlosti i slave, preblaženi Simeone oče naš, Hrista Boga moli da nam daruje veliku milost, svoj narod si uputio ka svetlosti bogopoznanja, sveti Simeone. Veliki vladalac srpskog naroda, ujedinitelj srpskih zemalja, tvorac nezavisne srpske države, branitelj pravoslavlja, bio si ti, a sada za nas grešne, u blizini Božjoj moli Hrista Boga, da nam oprosti grehe naše, po milosti svojoj i daruje nam rajska naselja.